određeni građanke preze, kao što vidite, iza mojih leđa tu, u toku su određene aktivnosti koje su vezane za realizaciju projekta Obogatimo zajedno zelene površine, koji je počeo još 2017. godine. Dakle, ovo je samo jedna od narednih faza u kojom danas rješavamo 6 kontejnerskih sadnica lipe, svakako u saradnji sa lokalnom zajednicom i u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Prezid. Ponavljam, kao što vidite, ovdje su danas uposlenici i učenici gimnazije Musi Rizić Breza, zvanično i sadnjom ovih lipa koje će u dogledno vrijeme obogatiti naše parkove.